Opet još jedno vrlo, vrlo bitno iznenada da je O'Brien tvorac Daytona u Beogradu. Šta je bilo iza kamere, iza govornice, iza kulisa? Bog dragi znam. Opet još jedno, poštovani gledalci, rezolucija o Srebrenici nije pravno obavezujuća. Od nje se može, ružna riječ, ali tako je, profitirati samo ako Bosna i Hercegovina iskoristi ovaj momentum koji neće dugo trajati. Mi, novinari, znamo da za takvu akciju korištenje momentuma Bosna i Hercegovina mora imati, već je morala imati spremne, stručne, diplomatske kadrove, čitave timove specijalaca i akciju. A kako znamo da ih nema, onda je predvidivo da se momentum već ne koristi, kao što se nisu koristili momentumi nakon odluka Međunarodnog suda, Međunarodnih sudova u Hagu. No, to ne spriječava političare da se prepucavaju reakcijama, saopštenjima, reakcijama na reakcije. Svi na sve reaguju. Na rezoluciju, na zakone o Narodnoj skupštini RS-a, na miting negiranja genocida. Tek će biti događaja. Reakcija i reakcije na događaje. Taj 2. maj opet će biti i opasan i važan. Denis Bećirović i Željko Komšić razgovarali su s predsjednikom Generalne skupštine Ujedinjenih nacija Denisom Francisom u sjedištu UN-a povodom predstavljanja nacrta rezolucije o genocidu u Srebrenici. Bećirović i Komšić su istakli značaj Generalne skupštine UN-a kao jednog od glavnih organa u kojim su predstavljene sve države članice UN-a. Rezolucija UN-a o genocidu u Srebrenici, kao i sjednica Narodne skupštine RS-a i miting Srpska te zove u Banjoj Luci, još uvijek izazivaju buru reakcija. Genocid počinjen na prostoru Srebrenice u julu 1995. godine nije stvar nečijeg ličnog stava. Riječ je o historijskoj činjenici, utvrđenoj u sudskim procesima pred Međunarodnim krivičnim sudom za bivšu Jugoslaviju 2004. i Međunarodnim sudom pravde 2007. godine. U Evropi nema mjesta negiranju genocida, revizionizmu i veličanju ratnih zločinaca i odbacujemo svako negiranje, relativizaciju ili pogrešno tumačenje srebreničkog genocida. Krajnje je vrijeme da pređemo sa osude koja je uvijek okej za čuti na implementaciju dvije postojeće sankcije Evropske unije, sankcije protiv kršenja Dejtonskog sporazuma, sankcije vezane za negiranje genocida i veličanje ratnih zločinaca. Bosna i Hercegovina ne može propasti, zato što je uvijek mnogo više onih koji će je braniti, pa čak i svojim životom, od onih koji žele da je unište. Jedna od tih borbi se upravo odvija u UN-u. To je borba za istinu, da se ne zaboravi ono što se dešavalo jula 1995. u Srebrenici. To je ljudska borba koja nema veze sa politikom, a ima veze sa moralom i našom domovinom. Rezolucija UN-a je ubrzala novu prijetnju secesijom od strane Milorada Dodika, što je jasna prijetnja miru. Jedini ispravan odgovor na takve prijetnje bio bi da Generalna skupština UN-a podrži donošenje rezolucije o genocidu u Srebrenici, kojom se osuđuje poricanje genocida i veličanje osuđenih ratnih zločinaca najvećom mogućom većinom. Ono što se dogodilo u Srebrenici bio je genocid. Senat je to jasno stavio do znanja. Svako ko umanjuje težinu onoga što se desilo 1995. pokušava prekrojiti historiju i nametnuti nepotrebnu bol pojedincima koji su pogođeni masakrom. Usvajanje rezolucije o Srebrenici imalo bi posljedice po Srbiju, ali i po svijet, jer ako se ona usvoji na ovakav način, imat će mnogo veće posljedice po svijet i po Ujedinjene nacije. Za sve koji misle da licitiraju brojem ljudi na Trgu Krajine, od 1990. do danas sam bio na mnogo velikih skupova i kad se na trg ne može iz Gospodske ulice od pošte, parka Petra Kočića, pijace i hotela Palas, to je 50.000 ljudi, a ako je bitan broj, da vam otkrijem informaciju, bilo je 5.000 zastava. Na stranu vaše gluposti i sramote na drugim poljima, ovo je suviše ozbiljno pitanje da biste izbjegavali odgovor, pa makar intimno bili protiv. Nebitno je što vi mislite o tome, radi se o Crnoj Gori. Ivan Stojiljković, predsjednik Demokratske partije Srba u Sjevernoj Makedoniji, genocid u Srebrenici nazvao je nekrofilski Disneyland, te je kritikovao odluku države da bude jedan od sponzora rezolucije o Srebrenici koja će se razmatrati početkom maja na sjednici Generalne skupštine Ujedinjenih nacija. Bošnjački demokratski savez i Bošnjačko nacionalno vijeće podnijeli su protiv njega krivičnu prijavu i to putem advokatice Edine Zećirović-Fazlagić.
Ovdje se jednostavno žrtve i sjećanje na rat zloupotrebljava, to je viktimizacija Srba i Srbije što radi vlast Srbije. Sve će to trajati i očigledno je da im je što se tiče vlasti Vučića potrebna mobilizacija. Srbija se uz pomoć Milorada Dodika gura u međunarodnu izolaciju i to nije daleko. Narodna skupština RS-a je usvojenim odlukama negirala genocid u Srebrenici kao institucija i time je počinjeno krivično djelo. Na skupu u Banjoj Luci više puta je negiran genocid. Važno je sačuvati razum i na ratno-huškačke poruke iz Banja Luke odgovoriti politikama mira i da oni koji štite Dejtonski sporazum, a to je gospodin Schmidt, poduzmu hitne korake koji će stabilizirati situaciju. Otpor rezolucije u Srebrenici sve veći, izvali Vučić ničim izazvan. Najavio je dolazak u UN gdje će on to riješiti tako što će u sjedištu svjetske organizacije koja prepoznaje genocid u Srebrenici uvjeravati ljude da ne trebaju vjerovati svojim očima nego njegovim riječima. Naravno da je strah Srbije i manjeg entiteta od ovakve rezolucije opravdan, jer se doista može postaviti pitanje priznavanja rezultata genocida, a međunarodne okolnosti i nerazumna Dodikova politika zaoštravanja secesionizma mogu voditi prema nulifikaciji Dejtona i dokidanju oba entiteta, te širenju koncepta federacije na cijeli teritoriji Bosne i Hercegovine. Upravo zato to što se radi strpljivo i promišljeno u UN-u može biti vrlo važno.